Dobitnici stipendija su učenici koji redovno pohađaju srednju školu, a za čiji rad su zaduženi mentori. Nermina Mujić jedna je od onih koja je ovu stipendiju iskoristila na najbolji mogući način. Bila sam stipendista Euroroma koji su pomogli mi oko mjesečne karte jer ja živim na Kiseljaku. Sam morala plaćati mjesečnu. Pomoć njih sam imala mentore i tutore koji su pomogli mi oko nastave jer sam imala problema sa matematikom i sa engleskom. I sad sam to savladala i želim se zahvaliti što su mi pomogli oko toga. Vanessa Ramić, koja pohađa završni razred srednje škole, još uvijek koristi stipendiju udruženja Eurorom. Meni je, na primjer, mentor pomogao baš puno, jer je bio tu baš kad mi je trebalo. Na primjer, ovo sad vrijeme kad je bila ova korona i kad je bilo sve to ovo stanje, baš je bio tu ne samo za taj predmet, već i za ostale predmete. Za školsku 2020-2021. Godinu odobrene su stipendije za 88 srednjoškolaca romske nacionalnosti. Svi su zadovoljile kriterije propisane javnim pozivom. U toku ove školske godine mi smo odobrili 88 stipendija za romske učenike koji pohađaju srednju školu, od toga je 56 učenika iz grada Tuzle. Učenici imaju mjesečno 80 maraka stipendije, plus svaki učenik ima mentora koji ga prati tokom njegovog obrazovanja, kao i tutora, odnosno profesora koji mu daje instruktivnu nastavu za njegovo napredovanje. Ove stipendije su uslovne. Svaki učenik ne smije da ima više od 14 neopravdanih časova, kao i 3 negativne ocjene na polugodištu. Romski obrazovni fond nastao je u okviru dekade inkluzije Roma 2005. godine s krajnjim ciljem da se poveća broj obrazovanih Roma. Važno je reći da Romski obrazovni fond obuhvata sve nivoje obrazovanja, od predškolskog obrazovanja preko osnovnog obrazovanja, srednjeg obrazovanja, visokog obrazovanja, a imamo i najveći fond za dodjelu stipendija za dodiplomske, postdiplomske i doktorske studije. Važno je istaći da pored svih ovih nivoa obrazovanja uključujemo, imamo također znači i obrazovanje odraslih. Projekat je podržalo Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona.